Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 18. januar. U Srbiji je prema posljednjem preseku registrovano najviše novozaraženih od početka pandemije, 18.006. Do sada najveći broj novih slučajeva zaraze zabeležen je 13. januara, 13.753, a više od 13.000 novozaraženih potvrđeno je i 11. januara, 13.693. Udruženje pedijatara Srbije preporučilo je da se polazak u školu na klasičan način odloži ili da se nastava organizuje online, dok je resorni ministar Branko Ružić poručio da nema razloga za odlaganje početka drugog polugodišta u centralnoj Srbiji. Medicinski deo kriznog štaba i tim za škole održat će danas konsultacije i razmotriti trenutnu epidemiološku situaciju, a sutra se očekuje donošenje konačne odluke o početku drugog polugodišta u centralnoj Srbiji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić doputovao je danas u jednodnevnu posetu Turskoj. Predsjednik Srbije je prvo posetio Anit Kabir mauzolej Mustafa Kemala Ataturka u Ankari, gde je položio venac. Predsjednik Vučić sastao se posle podne u Ankari i sa predsjednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom. Erdogan je predsjednika Srbije dočekao ispred predsjedničke palate uz najviše državne počasti i postrojenu gardu i himne dve zemlje. Nakon dočeka usledio je sastanak u četiri oka dvojice predsjednika. Predsjednik Vučić boravi u jednodnevnoj poseti Turskoj, gde će danas biti održana i treća sednica Visokog saveta za saradnju Srbije i Turske i potpisano više dokumenata od značaja za dalje unapređenje bilateralne saradnje. Specijalna merna kola nemačkih železnica Deutsche Bahn stigla su u Beograd, odakle je danas počelo dinamičko testiranje brze pruge Beograd-Novi Sad. Sa mernim kolima su u železničku stanicu Beograd centar u Prokopu stigle iz Nemačke i dve lokomotive osposobljene za brzine od 230 km na sat. Dinamičko testiranje na pruzi za brzinu do 200 km na sat između Beograda i Novog Sada trajaće do 4. februara, a obavljaće se u periodu od 6.30 do 17.30 bez saobraćaja vozova. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave danas zimski krstovdan, praznik uoči bogojavljenja koji se slavi kao uspomena na prve hrišćane i kada se strogo posti. Po predanju danas se ukrštaju vetrovi. Današnji zimski krstovdan slavi se kao uspomena na prve hrišćane koji su primili veru na samom početku hrišćanske propovedi. Sutra na Bogojavljanje biće organizovano plivanje za časni krst, a plivaće se po tradiciji u Staropazovačkoj opštini. Za 11 časova je zakazano okupljanje vernika ispred hrama u Starim Banovcima, odakle će svečana litija krenuti do plaže Venecija, gde će nakon osvećenja Dunava uslediti plivanje za časni krst. Ove godine časni krst polazi iz Novih Banovaca, a večeras na Krstovdan u hramu Svetog Vasilija Ostroškog će u prisustvu plivača biti osveštani krstovi koji će dobiti najhrabriji učesnici plivanja. Branka Jovičića poznaje likovna javnost u staropazovačkoj sredini skoro 50 godina, a sinoć je u galeriji Mira Brtka otvorena njegova 10. samostalna izložba pod nazivom Slike kvantnih vibracija. To je prva ovogodišnja, a praksa je da se u januaru u ovom prostoru predstavljaju umetnici upravo iz Stare Pazove. Izložbu je otvorila Anđelka Mali, predsjednica Upravnog odbora Saveza amatera opštine Stara Pazova, koja je podsjetila na prvi oblik organizovanja likovnih stvaralaca od likovne radionice Lira 82 u Kudu Branko Radičević, jer je Jovičić jedan od osnivača, do udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. Na izložbi je predstavljeno 18 slika bogato kolorita rađenih akrilom. Sutra u sredu 19. januara bez struje zbog elektromontažnih radova u periodu od 8.30 do 9 časova ostaju potrošači u Novim Banovcima i to u sledećim ulicama. U ulici Karađorđevoj, Cara Dušana i Bosanskoj od kućnog broja 9, odnosno 4, pa do kraja ulice. Također sutra u Novim Banovcima, ali u periodu od 9.30 do 10 časova bez struje ostaju potrošači u ulicama Železničkoj od broja 45 pa do kraja ulice, u ulici Mladih i Omladinskoj ulici.
U sredu ujutru mrazi, ponegde magla. U toku dana pretežno sunčano. Vetar slab promenljiv, na istoku umeren zapadni. Jutarnja temperatura od minus 7 do minus 1, a najviša dnevna od 4 do 8 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.